Ustanova za sport i rekreaciju Partizan u Šidu, koja je dobro poznata generacijama šidskih sportista i rekreativaca, dobit će novi izgled i veću funkcionalnost. Reč je o projektu renoviranja vanjskog terena za male sportove, a uz sredstva iz pokrajinskog sekretarijata za sport, omladinu i budžeta opštine Šid. Obišli smo radove koji su u toku, a vršilac dužnosti direktora Nikola Tarajić nam je rekao. Reč je o sanaciji, odnosno rekonstrukciji postojećeg igrališta. Znači, igralište se preslači se s asfaltom, pa posle asfalta ide tartan i onda dolaze golovi, koševi i obeležavanje linijama. Vrednost ovog projekta je 6 miliona, znači dobili smo 4,5 miliona od sekretarijata za sport i omladinu iz Novog Sada i ostatak je sufinansirala opština Šid. Planirano je da radovi budu završeni do 1. jula. Šid dobija jedno novo savremeno igralište na koje će korisnici će moći koristiti maksimalno. Igralište će biti znači za košarku, za mali fudbal i za rukomet. S tim da ćemo naknadno iz nekih u budućnosti iz nekih sopstvenih sredstava napraviti tereni za odbojku, a samim tim i tenis. Ukupna vrednost radova je 6 miliona dinara, a Šid i šidski sportisti i rekreativci dobit će moderan i funkcionalan objekat za svoje aktivnosti.